Naše večerašnje druženje ćemo početi hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kojeg čovjek treba s vremena na vrijeme da se prisjeti zbog, kao što smo pomenuli, vremena u kojem mi živimo i stanja u kojem se nalazimo. Hadis se nalazi u Sahih Muslimu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim." Hadis u prijevodu znači: čovjeku je od zla da on učini toliko zla na ovom svijetu dovoljno da ponizi svog brata muslimana. Znači, kada te neko pitao koliko to zla moram učiniti tokom svog života na ovom svijetu da bude previše, e, ta količina zla se ogleda u tome da poniziš jednog muslimana, da ga omalovažiš. Jednog čovjeka sam. To vrijedi za svakog insana muslimana, bez obzira na kojoj on poziciji bio. A posebno je opasno ako je taj čovjek alim. Ako je taj čovjek posvijetio svoj život za Allahovu vjeru, onda je još opasnije da jednog takvog čovjeka diraš. I da ga u usta svoja uzimaš i da o njemu pričaš. Također, u jednom hadisu Kuciju stoji da je Allah rekao, da je Allah azzawajal rekao: "Men aada li walijan faqad aadantuhu bil harb." Ko uvrijedi mog prijatelja, ja mu objavljujem rat. U jednom hadisu koji bilježi imam Tirmizi, za koji kaže da je sahih, Hasan sahih, kaže da je poslanik alejhiselam bile prilike među ashabima rekao: "Gdje je Malik ibn Duhšum?" Ashab jedan. "Gdje je Malik?" Među prisutnim nije bilo Malika i ustade jedan čovjek i kaže: "To je munafik, ne voli Allaha i njegovog poslanika." Kaže Muhammed alejhiselam: "Nemoj to govoriti. Zar ne vidiš da je rekao la ilaha illallah i želijeći time da postigne Allahovo lice?" Znači da Allah bude zadovoljan sa njim. Znači, ova bolest u kojoj se mi nalazimo, gdje pojedinci olako, sasvim lagano, čovjeka strpe u džennem. A svoju raju vodi u džennet. U džennetu, po njihovom, njih, malo ovdje, 15, 20, 50 i negdje tamo drugo, još 50 i tako dalje. Draga moja braćo, Allahova milost je puno veća od toga. Nemoj sebi dozvoliti da budeš kao ovaj čovjek pred poslanikom, alejhiselam, koji je rekao za ovog insana da je munafik. Mislio da je munafik. Ne bez veze. A poslanik alejhiselam ga podučio da taj čovjek koji je izgovorio la ilaha illallah ima, znači, posebno mjesto. Jer Muhammed sallam kaže u hadisu, kaže: "Zar ne vidiš da je rekao la ilaha illallah želijeći time postići Allahovo lice, zadovoljstvo?" I zatim kaže: "A zar si zaboravio da je Allah zabranio vatri svaku osobu koja kaže la ilaha illallah želeći time Allahovo lice?" Znači, ovo ja sam jedan uvod, ja upominjem sebe, ne govorimo nikom konkretno. Znači, govorimo o problemima gdje često dođemo u društvo, znači, ne ostaje ni jedan musliman. Pazite, draga moja braćo, mi smo muslimani i ovi ljudi koji su s nama klanjali u džamiji su muslimani. I drugi ljudi koji na drugim mjestima su muslimani. Svi smo mi muslimani zajedno. Niko nema pravo nikoga mrziti. Nemaš to pravo. Moraš voljeti svakoga čovjeka koji Allah pada na seždu. To je tvoja obaveza. Često vidim u društvu da ljudi sasvim olagano, znači, operu alima, daju, pogotovo, to je još lakše. Da obično u svijetu ne govorimo. Treba se malo naučiti edebu, čuvati jezik. I za svaku riječ koju držiš svojim ustima, ti si njen vlasnik. Kada je kažeš, postao si njen rob. Zato ćeš riječ odgovarati. Zato naučimo se da ne brzamo, da nas ne ponesu emocije, da se kontrolišemo i da onaj, prije što bilo što kažemo, sjetimo se ovog hadisa poslanika alejhi selam, u kojem čovjek nekada omalovaži svog brata muslimana zbog njegovog izgleda, načina oblačenja, rečenice koju kaže, onaj, da mu kaže seljačinu jedna, mi čovjeka seljaka, sišao sa brda, hoće malo po asfaltu da skače. To se niče voli da kažu za one koji nisu
zemce koji su sišli sa okolnih sela, to je sve džahilijet. Nije se očistio, nije se odgojio. Dok u tebi postoji 1% ponosa što si građanin, što se rodio ovdje u gradu, ti si džahil 1%. Sve dok se smatraš 1% boljim insanem od nekog brata sa sela, toliko si džahil, procentualno. I to mora da to je naša vjera. Među prvim hadisima koje sam na osnovu životinu učio, kad sam ošao na školovanje, hadis u kojem Ebu Dhar, ugledni Kurejšija, je rekao Bilalu radijallahu anhu, koji je bio rob, kojeg se mogao kupiti na pijaci, nekoliko godina prije tog događaja, rekao mu crnčugo, u današnjem žargonu. Dakle, na kulturni način. Ovo sine crne majke, tako je se izrazio. Ovo sine crne majke. Lijepo upakovano, kad opakuješ, pošto je crnčugo. Bilal, radijallahu anhu, znajući šta je islam, da između njega i Ebu Dharra nema razlike, odlazi poslaniku, ali se nam kaže, Allahu poslanče, rekao je tako i tako. I pozove poslanika i sada Ebu Dharra. I kaže mu, jesi rekao to? Kaže, jesam. Kaže, ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. Kaže, Allahu poslanče, hoće se opravda. Kaže, ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. I Ebu Dharra u jednom rivajcu navodi, stavlja svoju glavu na zemlju. I kaže, Bilalu, pogazi je, ona te ponizila. Zato dok u svom srcu imaš imalo omalovažavanja prema bilo kojem čovjeku, muslimanu, koji je iz drugog grada, iz drugog sela, druge boje kože, znaj da je to sve džahilijet koji moraš napustiti. Mi se nekada sažalimo na čovjeku koji je iz Afrike ili neke druge zemlje, vidiš sliku, siromah, ovako sazališ se prema njemu, kao prema svom bratu muslimanu, a onda u istom momentu, poslije pola sata, poniziš jednog muslimana koji je do tebe tu, iz tog susjednog mjesta. Sve to, draga moja braćo, islamom zabranjeno, zbog toga čovjek treba da se toga čuva.